Ovaj naučni skup je pokazate da izvršna vlast i uopšte vlast može idealno da sarađuje sa naukom. Ovde je u konkretnom primjeru to pravna nauka i upravo na izradi ovih ustavnih amandmana pokazali smo da je vlast, izvršna vlast, odnosno Ministarstvo pravde, dalo samo jedan pravni okvir, a da je težište bilo na nauci i na struci. To što su nam pomogli profesori i doktori pravnih nauka, pomenuću profesora Petrova, kolege iz Instituta za uporedno pravo, Stanić i Đorđević, njima dugujemo neizmjernu zahvalnost, jer upravo to što su oni kao naučnici u svojim naučnim radovima dali doprinos idealnim rešenjima ustavnih amandmana. Pored toga, u toj radnoj grupi na kojoj smo insistirali, bili su prisutni i predstavnice struke, strukovnih udruženja. I u tom smislu smo postigli konsenzus i to je onaj del kome svaka država teži, a mislim da smo u toj našoj kohabitaciji i saradnji u jednom demokratskom duhu došli do najboljih ustavnih rešenja. U tom smislu mi ćemo nastaviti dalju saradnju i sa Venecijanskom komisijom, posebno što u narednom periodu od godinu dana nam sledi donošenje naših pravosudnih zakona, zakona o sudijama, zakona o tužilaštvima, zakona o Visokom savetu sudstva, zakona o Visokom savetu tužilaštva, kao i zakona o uređenju sudova. U tom duhu saradnje vlasti i nauke i struke, nastavit ćemo na izradi ovih veoma važnih akata.